Tako se ide kada zabranje na traženje takve izvrste. Da evo ne uvijek. Mislit ću vam pokazati. Na pragu smo 29. dana Ludeja, jedna od najstarijih i najznačajnijih manifestacija našeg grada i podneblja. Ove godine dane Ludeja će se održati od 9. do 12. oktobra i sve je spremno, željno očekujemo samu realizaciju svih programa koje smo pripremili. Sve je počelo pre 29 godina kao jednodnevna priredba u čast Ludeji, a evo danas je prerasla u četvorodnevnu manifestaciju na koju smo izuzetno ponosni. Ove godine očekujemo veliki broj posetilaca, a da bi to se naše želje obistinile, jako je bitna promocija. Znači, pored ovog programa, promocija je jako bitna. Tako da imamo promocije u Beogradu, Novom Sadu i Temišvaru. Glavni promoteri ovogodišnje promocije su Mališani, Tamburica i naravno Pita od Ludeje. Jedna novina ovogodišnje manifestacije je ta da u saradnji sa Srbijom Željeznicom Srbije, na naš zahtev, voz Romantika će u jutarnjim časovima u subotu krenuti ka Kikindi, gde će putnici imati prigodan, odnosno jako zanimljiv put do same Kikinde uz naše tamburaše i Pitu od Ludeja. Jedan od najznačajnijih segmenta Dana Ludeja je takmičenje u najdužoj i najtežoj Ludeji. Imamo najavu da će ove godine biti oboren rekord od strane višegodišnjeg rekordera Milana Desnice iz Savinog sela. No, o tome nećemo pričati unapred, nego ćemo ipak sačekati subotu. Takmičari su se ove godine prijavili iz svih većih i manjih gradova Vojvodine i Srbije. Očekujemo takmičare iz Savinog sela, Novog Sada, Temerina, a ovogodišnje nagrade su kao i prošlogodišnje. Za najdužu i najtežu tikvu je izdvojeno 100.000 dinara, za drugo mesto 30, a za treće 20.000 dinara. Manifestacija Dana Ludeja je možda drugačija u odnosu na ostale manifestacije sličnog tipa, s tim što mi negujemo tradiciju, etno tradiciju našeg podneblja, tako da ćemo u petak početi sa karnevalom Mališana. Tada svi znamo, mame, tate, bake, deke postaju pravi modni kreatori, gde od plodova jesenjih prave predivne kostime. Naši mališani će prošetati gradom u predvođeni čoganskim dobošarima. U subotu ćemo početi, kako ne, nego fruštukom, i to banatskim fruštukom, tako da ćemo kroz seoski rogalj i evropski kutak doći do gostinske sobe gde će naši građani moći da pokažu svoje muzičke igračke sposobnosti. Dolazimo do segmenta merenje tikve, a sve ovo bi bilo možda malo siromašno, da nemamo i taj večernji zabavni muzički program, tako da je u petak zakazan koncert Garavog sokaka. U subotu ćemo koncerte početi sa tamburicom Tamburaškog orkestra Zorule, nastaviti uz muziku Halida Muslimovića i koncert završiti sa muzičkim koncertom Goci Tržan. Nedelja je rezervisana za rock koncert popularne hrvatske rock grupe Hladno pivo. Kao i prošle godine, glavni pokrovitelj je NIS. Opština Kikinda je preko udruženja građana Kikinski forum konkurisala, dobila 3 miliona dinara, a cela manifestacija će koštati oko 4 miliona, tako da ostali milion će biti izdvojeno iz budžeta opštine Kikinda.